Kao i prethodnih 10 puta i ovogodišnja zimska škola za poljoprivrednike okupit će eminentne stručnjake sa poljoprivrednih instituta i fakulteta, ali i poljoprivredne proizvođače sa bogatim iskustvom, odnosno praktičnom primjenom nauke u poljoprivredi. Na ovom stručno-naučnom skupu očekuje se i učešće predstavnika Ministarstva poljoprivrede, Zadružnog saveza Srbije, Ministarstva za brigu o selu, regionalne privredne komore kao i fabrike Budimka. Kao i svake godine, velika pažnja biće posvećena i organskoj proizvodnji, kao i autohtonim vrstama bilja. Se i 11. put vidimo i da čujemo predavanja naših eminentnih stručnjaka sa svih fakulteta i instituta sa područja naše republike. Tu su i profesori iz poljoprivredne škole, stručnjaci iz poljoprivredne stanice, a bit će i mnogo proizvođača koji će preneti njihova iskustva. Kako ja kažem, znanja nikad nije mnogo, treba nam sve više edukacije, posebno će biti naglasak na organskoj poljoprivredi, znači manje hemije, manje tih sredstava za zaštitu, manje otrova, kako kažemo da proizvodimo zdravu hranu. Biće reći i o autohtonim sortama bilja i rasama domaćih životinja. Malo se vraćamo tim autohtonim sortama i rasama, znači bit će tema i tu će biti naših proizvođača koji to rade. Biće teme iz seoskog turizma, pčelarstva, tako reći iz svih oblasti. Biće reći o agrarnoj politici, o zadrugarstvu, o evropskim fondovima, znači mnogo toga. U prostorijama škole biće organizovana i mini izložba prehrambenih proizvoda. Svoj asortiman proizvoda predstavit će i 3 poljoprivredne škole, čiji predstavnici stižu u goste sa namerom da obogate saradnju i razmene znanja. Prva je Mlekarska škola iz Pirota sa svojim čuvenim proizvodima, drugo je Aleksandrovac sa vinima i treća škola je škola iz Negotina sa kvalitetnim vinima.